Povezati struku i nauku, obezbijediti kvalitetno obrazovanje i zaposlenje cilj je sporazuma o saradnji koji su potpisali poljoprivredni fakulteti iz Istočnog Sarajeva i Banja Luke, Poljoprivredni institut Republike Srpske i Institut za genetičke resurse Univerziteta u Banja Luci. Povećanje poljoprivredne proizvodnje, unapređenje života na selu jasno su definisani ciljevi strategije razvoja poljoprivrede, naučnog i tehnološkog razvoja Srpske. Za njihovu realizaciju potrebno je zajedničko djelovanje fakulteta, instituta i vlade. I ovaj sporazum je način da mi još više unapredimo naše odnose i pokušamo definisati neke konkretne programske aktivnosti da ojačamo našu saradnju kroz nastavu, razmjenu studenata i zajedničkog marketinga. Obrazujemo mlade kadrove koji trebaju negdje da nađu posao i treba da radimo na tome da obezbijedimo tim mladim ljudima i zaposlenje, a u zajedničkom saradnjom ove četiri institucije i podrškom ministra poljoprivrede ja se nadam da ćemo uspjeti u tom. Za unapređenje poljoprivredne proizvodnje svoje resurse na raspolaganje će staviti i instituti. U vrata Poljoprivrednog instituta Republike Srpske će biti otvorena i za razmjenu kadrova i za studente, postdiplomce, doktorante da mogu da u našim laboratorijama rade svoja istraživanja na našim oglednim poljima. Zaista je važno imati jasne ciljeve i definisati kompetencije studenata koji izlaze sa ova dva fakulteta koji treba svoje mjesto da nađu u takvom jednom sistemu. Osnovni cilj zajedničkog djelovanja jesu dugoročni programi koji će obezbijediti napredak, stvoriti dodanu vrijednost i povećati bruto društveni proizvod.